Studiju. Nedavno smo ih ugostili prije možda par sedmica kada su najavili da će otići na maraton u Češku. Pogađate riječ upravo o članovima Nektar Daja kluba, a sa nama je Dragan Babić. Dragane, dobroveče i dobrodošli u Banja Lučku hroniku. Dobroveče vama i vašim gledacima. Evo, iz Češke ste se vratili sa jako lijepim vijestima, odnosno sa fantastičnim rezultatom. Još jedna evropska titula je u ormaru Nektar Daja kluba. Jeste, upravo tako. Sa jednog od najvećih svjetskih maratona vratili smo se sa titulom. U konkurenciji smo imali 58 posada iz 15 zemalja. Ukupno oko 1500 učesnika je bilo na čitavom maratonu gdje je bilo oko 17 kategorija. To su bili i kajaci i kanui. Također i SUP i sve ostali plovni objekti koji budu. I to je jedan od najvećih maratona na svijetu. Mi smo, naša posada, ja, Igor Kuzmanović, Draško Biparip i Nebojša Tadić smo otišli na taj maraton. Nikad u životu nismo učestvovali na nekoj takvoj trci. Stvarno smo bili iznenađeni samim tim grupnim startom i svim tim što se dešavalo, ali i velikom borbom sa domaćim ekipama, ali na kraju uspjeli smo da osvojimo titulu, što je najvažnije, i jako smo sretni zbog toga jer je to prvi put da je bilo ko iz Bosne i Hercegovine osvojio tako neku titulu na maratonu. Evo, kakvi su bili sami uslovi na stazi i kakva je bila organizacija? Organizacija u Češkoj, to je njihov, ja mislim, sport broj 1, bila je na vrhunskom nivou stvarno. U svakom momentu su bili volonteri, pomagači, sve ono što treba da ima jedna takva manifestacija. Nama je najveći problem bio na stazi čamac koji nismo nikad vozili, a to je, zahvaljujući Češkoj federaciji, mi smo dobili čamac u kojima oni voze te maratone koji su dosta brži i dosta drugačiji, i to nam je predstavljao najveći problem tokom čitave trke. Ali uspjeli smo negdje na 6-7 km da se i adaptiramo i na njega i da počnemo da ga vozimo onako kako treba, i samim tim i da krenemo smanjivati razliku, jer je jedna ekipa bila ispred nas kojom smo se non-stop borili, i na nekom 17. km smo uspjeli da ih sustignemo skroz i poslije toga da ih prestignemo i da održavamo tu neku prednost, i na kraju smo završili s nekih 30 sekundi prednosti, odnosno poslije 2 sata i 15 minuta. To je jako velika prednost za nas. Evo, tu su bili, pretpostavljam, izuzetno kvalitetni timovi. Ko vam je onako bio najveća konkurencija? Najveća konkurencija je bila rafting klub Hodonjin iz Hodonjija, zatim ekipe iz samog Češkog Krumlova i Čeških Buđevica. Odnosno, tu je bilo nekih 10 ekipa nakon što voze to jako ozbiljno i jako, jako puno ulažu u taj sport, i mi smo u skladu s tim jako zadovoljni našim rezultatom, jer nikad nismo vozili tako dugačku trku, jer obično na raftingu je do sat vremena spust. Ovo je bilo 2 sata i 15 minuta i bilo je jako naporno, i poslije trke smo svi imali velike posljedice, smo osjetili na tijelu. Ja i sada imam jako upalu mišića poslije toga. A ovo maraton smo još iskoristili, pošto je jako blizu bila Bratislava. Otišli smo poslije toga još na trening u Bratislavu, na Čunovo, gdje smo odradili isto jedan trening za evropsko prvenstvo, tako da smo onda poslije toga se vratili kući. Da li sada slijedi neka faza mirovanja ili imate nekakve planove do kraja godine? Pa za 2 sedmice nas očekuje prvenstvo Hrvatske, otvoreno prvenstvo Hrvatske u Omišu, i nakon toga ide pauza i počinjemo pripreme za evropsko prvenstvo 2018. godine, koje se održava u Bratislavi, kao što sam rekao, u Čunovu, u julu mjesecu, i nakon toga svjetsko prvenstvo u Argentini, a umeđu vremena ćemo ići na Eurokupove, odnosno na pripremna takmičenja za samo to evropsko prvenstvo. Evo, Dragane, još jednom čestitke na ovoj osvojenoj tituli i svakako puno sreće u daljem radu. A mi se vidimo kada se vratite sa nekim ponovo dobrim rezultatom. Hvala. A mi u nastavku gledamo blok gradskih vijesti.